Sjednica Skupštine grada Beograda zakazana je za ponedeljak 29. novembra, a prema rečima zamjenika gradonačelnika Gorana Vesića, najvažnija odluka odnosi se na porez na imovinu za 2022. godinu, koji će biti isti kao ove godine. Bez obzira na to što je prosječna cena kvadrata porasla, a u skladu s tim bi trebalo da i porez poraste, mi ćemo odlukom koju ćemo doneti na predstojećoj sjednici Skupštine grada propisati da porez za 2022. godinu neće porasti, tako da niko neće plaćati veći porez ni za jedan jedini dinar, nego što je plaćao godine, rekao je Vesić za Tanjug. Kako je dodao, čak će u nekim dijelovima grada porez biti i niži tamo gdje je cena kvadrata niža. Osim toga, Vesić je rekao da će biti doneta i odluka koja će omogućiti da se završi tender za javne bicikle. Nadam se da ćemo na proleće imati prvih 150 stanica za javne bicikle, dodaje Vesić. Naveo da će na dnevnom redu sjednice biti i odluke kojima će desetak prestoničkih ulica dobiti nova imena. Imaćemo ulice Kneza Pavla Karađorđevića, Princeze Livere, Vladete Jerotića. Na taj način ćemo nastaviti s našom politikom da ljudi koji su važni za razvoj našeg društva dobiju ulice, rekao je Vesić. Podsjetio je da se nacrt odluke o budžetu grada Beograda za 2022. godinu trenutno nalazi na javnoj raspravi i precizno da je do sada za dva dana stiglo 706 predloga građana. Dodao je da će javna rasprava biti završena do 8. decembra i da se očekuje da će za budžet za 2022. godinu biti usvojen između 15. i 20. decembra kada će biti održana sjednica Skupštine grada.